Izvještaj glavnog revizora za robne rezerve za 2015. godinu vrvi od zloupotreba kriminala i pljačke, čime Republici Srpskoj nanesena nemjerljiva šteta, tvrdi opozicija. Kažu, kogod je čitao ovaj izvještaj, jasno mu je da su robne rezerve vrh organizovanog kriminala vladajuće stranke, a iz preduzeća Farmaland, jednog od dužnika robnih rezervi, novac je tvrde išao u SNSD. Ono što mene kao narodnog poslanika i privrednika vrijeđa, to je činjenica da se u tom izveštaju nalaze preduzeća koja su, pored toga što su pokrala robu robni rezervi, dužni Republici Srpskoj kredite i RBU, gdje će na stotine miliona maraka propasti kredita RBA, dužni poreze i dužni koncesijnu naknadu. Vezano za sve poslove i poslovanje robnih rezervi i posebno sa Farmland, evo sjećate se priče kako Kinezi kupuju za 42 miliona maraka Farmland. Evo, ja pozivam one lažove, među kojima se pojavljivao i predsjednik Republike, da ja, ukoliko neko kupi Farmland za taj iznos, prihvatam da poklonim Republici Srpskoj svu svoju imovinu. Vlada je, kao skupština akcionara, resorni ministar Gluhaković je najodgovorniji za umor republičkih robnih rezervi. I ne treba očekivati, iluzija je da javnost, da mediji, da poslanici očekuju da sada oni koji su umorili javno preduzeće robne rezerve i doveli ga u stečaj, da oni sada mogu naći rješenje za oporavak robnih rezervi, jer to što Republika Srpska danas nema robne rezerve i što su pred stečajem, predstavlja jedno od najvećih sramota Republike Srpske. Zbog svega navedenog, klub poslanika PDP-a zatražio je smjenu resornog ministra Predraga Gluhakovića. Republika Srpska će biti upamćena kao jedna jedina zemlja u kojoj su robne rezerve propale i u kojima će se pokrenuti stečaj. To se nije desilo do sada ni u jednoj zemlji našeg okruženja. Iz sve tog razloga klub poslanika PDP-a je pokrenuo inicijativu sa određenim zaključcima, a to je da kompletno rukovodstvo podnese ostavku, da predsjednica vlade pokrene proceduru i opozove ministra Gluhakovića i da se sva kompletna dokumentacija sa revizorskim izveštajem dostavi tužilaštvu i da se pokrenu svi potrebni postupci radi utvrđivanja činjenica i krivičnih postupaka protiv odgovornih lica. Iz vladajuće stranke također pozivaju na odgovornost za zloupotrebu ovom preduzeću i da se podhitno riješi pitanje funkcionisanja robnih rezervi, što opozicija ocjenjuje kao čisto politikanstvo. Tražili smo od vlade Republike Srpske da preko svojih resornih ministarstava, jer cijenimo da je tu uključeno više ministarstava, ispita se eventualna odgovornost svi oni u nezakonite radnje vezano za robne rezerve i da se procesuiraju svi oni koji su eventualno pravili neke radnje koje nisu u skladu sa zakonom. Neke nadležne institucije sve to ispitaju i nek ustanove kome je išao novac ili s jedne ili s druge strane. Što se mene tiče i poslanika iz kluba SNSD-a, nismo niko u toj priči, a bojim se ovi iz opozicije što napadaju, znate, onu narodnu, ne laje kuca zbog sela, nego zbog sebe. To što Višković priča politikanstvo i ne drži se činjenica, ne drži se argumenata. I ja mislim da on sa svojim istupom, a to sam morao dobaciti, direktno proziva svog Milu. Gdje god se odmota klupko kriminala, nema ni jednog krupnijeg kriminala da sa tim nema veze direktne ili indirektne predsjednik Republike. Prema revizorskom izvještaju za robne rezerve Republike Srpske za 2015. godinu, a na koje je glavni revizor dao negativno mišljenje, navodi se da se finansijski izvještaji nisu prikazivali istinito i objektivno, to jeste gubici su se prikazivali manjima, nije izvršena procjena i ispravka potraživanja za Farmaland kao i potraživanja za mineralno đubrivo, čime je Republika Srpska oštećena za višemilijonski iznos. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Predrag Gluhaković najavio je da će se u parlamentarnoj proceduri uskoro naći novi zakon o robnim rezervama Republike Srpske, koji su trenutno u stečaju. Gluhaković je podvukao i da niko od radnika ovoga propalog preduzeća neće ostati bez posla.